u prvom krugu javljanja nemamo više prijavljenih poslanika, u drugom krugu gospodin poslanik Hadžić. Znači, zahvaljujem se kolegama na ovom mojim riječima, ali evo malo ću se prisjetiti. Sviđa mi se ovo o čemu smo govorili, da nema politikanstva. Ja nisam, gledali ste u mene 200, ja bio sam vani kada je kolega govorio pa nisam čuo. Znači, ja nisam spominjao da treba penzionerima dati po 200 maraka, znači tako da to je bilo. Znači, i kad sam govorio o dokumentu okvirnog budžeta, to nikad ni jedna opozicija ne govori. Politikanski bi bilo da sam ja izašao ovdje i rekao treba dati obrazovanju 20% i tako dalje. Ja ovdje izražavam zabrinutost za ono što nas očekuje u narednom periodu. To sam razgovarao i sa ministrom i očekujem da i ministar vodi računa o tome. Znači, to je jedno upozorenje da bez obzira u kontekstu vremena koje se nalazim, ipak vodimo računa na ono što nam dolazi posle. Jer smo imali teška iskustva. Kad je uveden PDV, uveli smo ogromna prava, pa smo imali problem sa kasnije sa deficitom. Kad sam govorio kolega, mislim da je, ja sam rekao, rebalans je da izmijenimo suštinski. Slažem se ja s vama, dvije su nove stavke. Znači, pomoć porodiljama je nešto što je još uvijek bila stara vlada kad je opozicija predložila, DF predložio, podržali su svi. I mi tu nemamo dileme. Znači, mi prihvatamo i smatramo da je to ispredno. Diskutovali smo prošli put oko zakona. Pomoć penzionerima, inicijativa je bila, koja nije dobila podršku. Razlika između onog u budžetu inicijative je što smo mi tražili da to bude, ne znam, da budu svi koji su manje od prosječne penzije u federaciji. Jer nema velike razlike među minimalne i ove prosječne penzije, a vjerovatno će jedan broj biti ljudi isključen. Mada je uvijek problem gdje povući granicu. Slažem se. Opremanje MUP. Evo, sad smo tu. Znači, to uopšte nije dilema. Vi se sjećate da smo to i u prošlom mandatu kod rebalansa, čini mi se, izdvojili 2 miliona za civilnu zaštitu, sad sam i 800.000 za MUP. Čini mi se da je tako bilo. Na rebalansu. Evo, ali pazite. Ali znate da smo tada o tom razgovarali, da smo tražili način kako da napravimo iskorak. Samo se postavimo u kontekst vremena kad je to donošeno i kontekst vremena kad je sad. Znači, sad je rat u Ukrajini, drugačije bezbedonosno okruženje i tako dalje. I naravno, mi to pozdravljamo. Besplatni udžbenici, to nije nova kategorija, to je nešto što su radili vlada Denila Tulumovića, pa je nastavila vlada Kadrije Hodžića, pa evo sad završava ova vlada. I to je naravno za pozdraviti, ali to je nešto što ove vlade rade u kontinuitetu. Pomoć poljoprivredi. E, tu smo imali ovaj amandman koji bi Fahro prihvatio, zato što je i Skupština, ali pazite, i Skupština je to podržala, inicijativu podržala Skupština. A to ide u kontekstu ovog što vi govorite o MUP-u. Pored te bezbedonosne situacije koja sad, trebamo voditi računa o proizvodnji hrane. Ja sam, evo, laički izračunao da je to stvarno vrlo malo. Pomoć je opštine. Ne znam koliko mogu opštine pomoći. Ali mislim da, ili sad ako govorimo o povećanju u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, ja mogu i ovako reći. Prije ove vlade bilo je poticaj u poljoprivredi 3,5 miliona, završeno je u ovoj godini sa 8,5. Veća je to razlika nego ovo sad. Znači, ako bismo to gledali, sportska infrastruktura, na rebalansu je ugrađena po prvi put sportska infrastruktura, na rebalansu vlada Kadrije Hodžića po prvi put čini mi se milion za sportsku infrastrukturu, nisu sva sredstva utrošena zato što opštine nisu bile spremne da apliciraju pomoć aerodromu. 1.800.000 čini mi se prošla vlada da je dala zbog sanacije problema na aerodromu i pomoć nerazvijenim opštinama također. I povećanje plate. Znači, i to je bilo ono što smo radili u prošlom periodu. Ovo je nastavak te intencije i mi to pozdravljamo. Također, kao jednu mjeru zbog trenutne situacije porasta troškova života, standarda i tako dalje. Tako da, mislim da ja ne znam zašto činimo sam osjećaj da je to neka replika. Ja nisam želio da repliciram, nego sam htio reći da neke od ovih stvari su ugrađene, ali i prije nego što su ugrađene, opozicija je pozicija, odnosno jednoglasno je parlament podržao, a ovo je samo nastavak onog što smo primali i naravno imamo suficit od 70 miliona. Ono kad sam govorio o okvirnom budžetu, pitanje je kako će biti situacija u narodnom budžetu, ali o to potom vidjet ćemo naredne godine. Hvala.
Gospodin Skopljak. Nemamo mi, kolega Hažiću, suficit 70 miliona. Dakle, nije suficit 70 miliona, onaj, ovo je... Tako, tako je. Ali nisam prevashodno zbog toga izašao. Izašao sam, jer evo nekoliko puta se provlači ova inicijativa za penzionere, vi ste imali inicijativu, pa mi nismo podržali. Dakle, nismo vam tad, jer u pravilu se o inicijativama ne diskutuje. Tad vam nismo imali priliku reći. Ali evo, kad već ponovo to otvarate, moram vam reći. Kolega Muamer Zukić je na skupštini u januaru mjesecu imao inicijativu za pomoć penzionerima. Proisteklo je s te njegove inicijative jedna od mjera koalicionih partnera je bila isplata jednokratne pomoći penzionerima. I mi iz tog razloga nismo podržali, jer vi vidite tamo šta ćemo mi sad raditi i onda vi kao vi pametni izađete i predlažete vi inicijativu koju smo mi dogovorili kroz 18 mjera, koju ćemo mi danas kroz rebalans onaj pozicionira sredstva i onda ćete vi izlaz povremeno na skupštine i tražiti neke stvari. Dakle, kolega Muamer Zukić u januaru mjesecu na skupštini kroz svoju inicijativu tražio konkretnu pomoć penzionerima, na osnovu toga to ušlo kao mjera koalicionim partnerima i kao finalno danas se pozicionirano u rebalansu budžeta. I evo, penzioneri da znaju, mislim da je kraj septembra rok kad vlada treba da sprovede tu aktivnost i da ljudi imaju na svojim računima jednokratnu pomoć. Ona naravno nije nekada se to sad nešto, ali evo jest prvi put da se radi. Ne može Rasime, prije neki su govorili da ste vi ostali, bilo bi 50 u septembru, a 50 u oktobru poslije izbora. Dakle, mi se ne služimo time, onaj, nema to veze s tim, nego ne može tehnički valja 4000 napraviti. Prvi put se to radi. Ovo ministarstvo je tamo, uzmite sad, da prvi put imaju 2500 rješenja, moraju raditi za porodilje. Sad će imati 4000 rješenja za penzionere. Ovo ministarstvo će biti zatrpano tamo i valja to sve provesti. Zato, dakle, ne radi se ovdje da je to pred izbore, nego se radi što je tehnički neizvodljivo ranije. Hvala. Aha. Zahvaljujem. Gospodin Alić. Drugo javljanje. Ma ne ispada, vi bi ko da galamite nešto što mi hoćemo, a podržimo budžet. Zabranu tam ne možete, to je naravno. Što. Ali bi bilo dobro u ovom momentu da imaju dvije govornice, pa da vas izađe po dvojica, da istovremeno pričate i govorite da to... Nešto, ja ne želim da narušimo ambijent, pogotovo kada je u pitanju, mi to svi govorimo, najglavniji dokument budžet, pa rebalans budžeta, jedan od najvažnijih dokumenata. Ali evo, tako je to. I o našim inicijativama, da li su bile, koje su bile, ali ne možete i vi ko pozicija sada zapostavite da je bivša vlada povećala plaće u čitavom zdravstvenom sektoru, potpisala kolektivni ugovor u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u obrazovanju, budžetskim korisnicima. To je samo nastavak, ja sam to čestitao i treba. I realno je da je ovo nekako izmiksan budžet i rebalans budžeta od dvije vlade. Jesam ja imao primjedbu na ekspozeji premijera za aerodrom i ja čestitam onom koji je to zapisao i uvrstio taj milion. Nemoj da slušate, nego vidjeli ste da ste ispustili od ovih ambicioznih mjera brzinski koje ćete završiti, ispustili ste aerodrom strateški. Molim poslanike da tako, ne dobacuju se. Ja čestitam vam, zameniče, da upozorite kolege. Evo, ja sam imao potrebu da kažem, zaista ne želimo ništa politički ili politikanstvo da danas provodimo, ali hoću da kažem da bivša vlada sve ove segmente izvršila povećanje plaća kada je u pitanju Tuzlanski kanton i jedan od obaveza koje očekuje novu vladu, ovu vladu, sadašnju, to će vjerovatno biti ovaj pregovor sa sindikatom zdravstvenih radnika i još je to ostalo da i to usaglasite, a ta ćemo vam mi pomoći, jer imamo iskustva. Hvala. Zahvaljujem. Prema evidenciji nema više prijavljenih poslanika. Te pozivam premijer.
pardon, ministra financija da odgovori na postavljena pitanja. Upravo to želim da se zahvalim svim diskutantima evo, na korektnoj diskusiji. Par stvari ću napomenuti. Naravno, kad je pitanje prodlje, ja sam i onda bio stava da nema, da to nije oporeziva pomoć i dakle bit će isplata 1000 maraka. Neko je postavio pitanje, tako da znači bez poreza, bez umanjenja. Što se tiče promjene zakona o pripadnosti javnih prihoda, dakle, moguće da i od ove godine krene, očekujemo izmjenu određenog, nakon izmjena zakona određenog uputstva, ali evo, od sljedeće godine se očekuje dodatni negdje oko 25 miliona KM-ova po osnovu PDV-a, ali to se referiralo na prihode iz, ja mislim, 21. godine. Ove godine imamo rast također poreskih prihoda negdje oko 20% i to je vama poznato iz javnosti. Uprava za indirektno oporezivanje, poreska uprava stalno plasiraju javnosti te podatke. Međutim, mi čekamo projekcije Federalnog ministarstva financija koje će napraviti kompletnu analizu i u ovom vremenu, evo znate kakva je situacija na globalnom planu, moguće da se desi određeni poremećaj, zaista treba biti oprezan i ja stalno ponavljam da je meni kao ministru financija imperativ stabilnost budžeta Kuzmanskog kantona, a naravno imali smo evo priliku da kroz ovaj rebalans amortizujemo na nekakav način pritisak na naše građane u smislu povećanja ovih cijena i to smo uradili kroz ove mjere. Kratko ću kazati, vjerujem da će premijer malo duže o tome govoriti. Kad je u pitanju privreda, neko je iskoristio riječ da je katastrofalno, pa nije se desila promjena u odnosu na postojeći budžet na toj poziciji. 4.700.000 je onda, mislim da ste usvojili taj budžet, onaj ne stoji da je to katastrofalno, baš da tako kažem. Naravno, vlada radi analize i bit će određena intervencija prema i realnom sektoru dok dođemo do kvalitativnih analiza, jer imamo situaciju da je izvoz povećan u 30%, da imamo rast industrijske proizvodnje u određenom procentu i treba identifikovati koje to privredne grane treba da budu tretirane kroz budžet. Nije dovoljno samo raspodijeliti sredstva. Poljoprivreda, morate uzeti u obzir, stalno malo prije pauze sam govorio sa određenim zastupnicima, kanton nije samostalan entitet koji živi zasebno. Iz budžeta federacije za ovu godinu pomoć poljoprivrede je planirana, čini mi se, 106 miliona KM-ova. Poljoprivrednici koji tretiraju se kroz naše programe također povlače određen dio sredstava sa njima federacije. Nije onaj istina, Mustafa je ministar poljoprivrede bio u jednom od prošlih saziva, nije istina, u 2020. godini mi smo imali onog što smo zatekli u 2019. povećanje na 7.600.000, čini mi se, onaj povećanje za podrška primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji i toliko izvršenje. Po prvi put u 2020. godini smo kompletnu posticaj primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji završili u toku budžetske godine. Nismo prenijeli obavezu niti marki. Mislim da postoje službenici Ministarstva poljoprivrede koji će to... Ne, znači, izvor 10, pogledajte, tu su i moji pomoćnici, ali nije to bitno. Dakle, ja čestitam svima, čestitam na mnoge stvari ovdje, kad su u pitanju budžetske pozicije, traju iz kontinuitetu, imamo često smjenu vlade i radi se određena dogradnja. To je dobro. To je, ne vidim ja razloga da se oko toga sporimo. Volio bih da svake godine mogu predložiti ili neki ministar da može predložiti rebalans sa povećanjem od 70 miliona KM-ova. To je bilo nešto idealno, ali evo, oprezno ćemo nastupiti kada je u pitanju i dob i čekamo projekcije pa ćemo dalje da vidimo. Još jednom hvala svima i nadam se da ćete ovaj rebalans svi jednoglasno podržati. Zahvaljujem. Pozivam premijera Tuzlanskog kantona. Poštovani zamjenici, sekretari, službenici, zastupnici, zastupnice, poštovani ministri, uvaženi predstavnici medija, dame i gospode, evo dozvolite da, obzirom da prvi puta izlazim, da iskoristim priliku da vas sve najsrdačnije pozdravim.
Dakle, i mene raduje, evo, zahvaljujem se na ovoj jednoj konstruktivnoj, kvalitetnoj atmosferi, kad je u pitanju ovaj materijal, odnosno izmjene i dopune budžeta Tuzlanskog kantona koji je pred vama i kojeg imate priliku razmatrati. Dakle, imali smo priliku čuti, evo, najveći dio ovih 70 miliona koji jesu, jeli, suštinski predmet ovih izmjena i dopuna se odnosi upravo na ovih 18 mjera koji su dio dogovora skupštinske većine, a i također, jeli, dio, dakle, ekspozea premijera Tuzlanskog kantona i naravno, obzirom da je to jedno isključivo obećanje sa posebnim konceptom u smislu da smo postavili rokove za izvršenje tih mjera, morali smo, jeli, postaviti te stvari kao prioritetne kada je u pitanju raspodjela ovih 70 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, gledajući iz jednog drugog ugla, statistički posmatramo, mi ćemo sa ovih 70 miliona, dakle, rasporediti na otprilike, odnosno više od 100.000 građana Tuzlanskog kantona. Dakle, 36.000 penzionera će dobiti jednokratnu pomoć, zatim će otprilike oko 35.000 učenika osnovnih škola dobiti besplatne udžbenike, pa onda imamo povećanje plate za budžetske korisnike, pa porodilje, ako uzmemo i onaj segment koji se odnosi na retroaktivnu, jeli, jednokratnu pomoć i ovaj dio koji ide unaprijed u smislu, jeli, ovog prava za porodilje kojeg smo uveli izmjenama i dopuna sa prethodne skupštine, dakle, govorimo nekih 5 do 6.000 porodilja, zatim 7.000 pripadnika boračkih kategorija i tako dalje i tako dalje. Dakle, ukupno nekih 100.000 građana Tuzlanskog kantona će biti obuhvaćeno ovim mjerama, odnosno ovih 70 miliona konvertibilnih maraka, što smatramo da je u ovim okolnostima kakve jesu i više nego značajno. Neko je pomenuo inflaciju, mislim da je bilo vijećničko, odnosno zastupničko pitanje. Problematiku inflacije je teško gledati sa nivoa kantona. Dakle, potrebne su određene makroekonomske politike koje će, jeli, tretirati taj problem ne samo na nivou države, to je problem čitavog Evrope i svijeta, i kanton objektivno nema nadležnosti da donosi, jel, neke planove i programe kada je pitanje inflacija, ali smatramo da su upravo ove mjere koje, dakle, tretiraju možemo reći, najugroženije i najznačajnije kategorije u ovom momentu, upravo su, dakle, ove mjere odgovor na inflaciju i na ovaj status, odnosno stanje koje objektivno, jeli, imamo, a koje je prouzrokovao nizom drugih, rekao bih, geopolitičkih okolnosti. Gledajući pojedinačno po određenim oblastima, ovo to smo pominjali, ministar financija je istakao ove određene podatke kada je u pitanju poljoprivreda i on zaista tako stoji. Evo, imali smo taj progresivni rast sredstava poljoprivrede, dakle, počevši od neka 3,5 miliona do, evo, ovim rebalansom iznos od 11,5 miliona. I dojam je, i to je nešto što svi mi ovdje trebamo razmisliti, a to je da se mi poljoprivrede sjetimo upravo ovakvim okolnostima. Okolnostima kada pričamo o nestašici hrane, i možda bismo tu tematiku trebali otvoriti u nekim povoljnijim uslovima, ali, evo, to je pitanje za neki, jeli, naredni period. Što se tiče privrede, tačno je da niti jedna od ovih mjera, izuzev ukidanja ove naknade za ova koja se tiče funkcije šuma, jeli, niti jedna od mjera ne predviđa konkretnu pomoć privredi. Ako uzmete statističke podatke, trenutne statističke podatke, vidjet ćete da privreda, da se u privredi u raznim oblastima bilježi rast proizvodnje. Od nekih 4, zavisno, kažemo, od oblasti, od nekih 4 do 11-12% i da imamo rast, dakle, izvoza za 30%. Vodeći se upravo tim
relevantnim statističkim podacima, vlada je smatrala da u ovom momentu nema potrebe da intervenišemo, a naravno da ćemo cijelu tu oblast pratiti i ukoliko se, dakle, ukaže prilika i potreba da ćemo adekvatno reagovati, s tim da bi skrenuo pažnju, evo, da imamo raspoloživa sredstva nekih 4,7 miliona konvertibilnih maraka. 2019. godine ta sredstva za te namjere, kada je pitanje pomoć privredi, iznosila, ako se ne varam, 280.000 konvertibilnih maraka. Dakle, značajno su to sredstva i putem programa javnih poziva će, siguran se, biti adekvatno upotrijebljeno. Isto tako, spominjali smo, evo, parafiskalni namete, odnosno ukidanje parafiskalnih nameta. Mislim da je potrebno da znamo da kantonalni nivo nema toliko parafiskalnih nameta. Evo, jedan ćemo realizacijom, jel, ove mjere ukinuti. Ono što je važno reći jeste da su upravo opštinski nivoje, odnosno nivoje lokalne samouprave, dakle, gradovi, općine, ti koji na određen način, jeli, putem renti, taksi i raznih naknada utiču, jeli, odnosno imaju te parafiskalne namete, i to je možda, evo, segment gdje je potrebno više djelovati. Tako da, kažem, u ovom momentu ovo je objektivno moguće kada je u pitanju, jeli, sredstva koja su raspoložila i kada je u pitanju ovaj dio onoga što smo mi obećali, dakle, i ekspozeom i od strane skupštinske većine. I mislim da, evo, postoji jedna, na osnovu ove diskusije, svega što ste imali priliku izaći ovdje reći, mislim da postoji jedna dobra klima da ovo podržite. I evo, za kraj, to bi bio moj poziv, jeli, upravo da podržite ove izmjene i dopune budžeta kako bi vlada mogla nastaviti, jeli, u dinamici i energiji na način kako je to počela, nastaviti realizirati sve ove mjere i u budućnosti. Hvala vam. Zahvaljujem premijeru. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu izmjena i dopuna budžeta Tuzlanskog kantona za 2022. godinu. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 32 glasa za, bez protiv i bez glasova uzdržanih, prihvaćen prijedlog izmjena i dopuna budžeta Tuzlanskog kantona za 2022. godinu. Pošto smo imali objedinjene tačke, prelazimo na glasanje na treće tačke. Evo, molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu zakona o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za 2022. godinu. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 31 glasom za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržani, prihvaćen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za 2022. godinu, uz amandmane Zakonodavno-pravne komisije. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, razmatranje prijedloga i donošenje zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla. Dostavljeni su vam izvještaji Zakonodavno-pravne komisije, čije se primjedbe smatraju amandmanima, Komisije za obrazovanje i nauku, u kojem je predložen zaključak, Komisije za rad, socijalnu politiku i Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednici komisija žele da dodatno obrazlože izvještaje? Ne žele. Amandmane na prijedlog zakona podnijeli su poslanici Azra Okić 1 amandman, Šeki Bumihanić 7 amandmana i Jamrana Darević Vodenčarević 1 amandman, koji nije dostavljen u roku propisanom poslaniku Skupštine Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona dostavila izjašnjenja na predložene amandmane. Molim predlagača da se obrati prisutnima i izjasni o amandmanu. Na kraju se izjasniti izlaganje ili odmah.
dakle, odmah da se izjasnimo za amandmane. Da, da. Što se tiče amandmana, evo, prije svega da iskoristim naravno priliku da vas sve pozdravim, poselamim, uvaženi predsjedavajući, poštovani premijer, gospodo zastupnice i zastupnice u Skupštini Tuzlanskog kantona, predstavnici medija, dame i gospodo, želim da dakle sve pozdraviti, poselamiti i zaželjeti vam uspješan rad. Što se tiče amandmana Zakonodavno-pravne komisije, mi im prihvatamo. Amandman gospođe Azre Okić nismo prihvatili. Ne znam da li trebamo odmah obrazloženje dati. Odmah moramo dati obrazloženje, ali tako? Ili na kraju? Može odmah. Što se tiče obrazloženja, Azra Okić je uložila amandman na član 13 stav 3 prijedloga zakona o osnivanju javne ustanove Centra za autizam Meho Sadiković Tuzla s prijedlogom dakle, da stav 3 glasi upravni odbor se sastoji od predsjednika i četiri člana, od kojih je predsjednik jedan član imenuju kao predstavnici osnivača, jedan član predstavnika roditelja, staratelja čija djeca ili članovi porodice koriste usluge centra, a preostala dva člana se imenuju iz reda stručnih saradnika zaposlenih u centru. Ministarstvo dakle se izjašnjava da ne prihvata ovaj amandman iz razloga što se ovdje radi o multidisciplinarnoj ustanovi, dakle ustanovi koja ima više djelatnosti glavnih, od toga je jedna od tih djelatnosti jeste zdravstvena djelatnost, socijalna djelatnost i odgojno obrazovna. I ukoliko bi preferirali jedno od tih, onda bi nam se pojavilo da neko traži onda da bude to i jedan predstavnik ispred zdravstva, jedan predstavnik ispred socijalnih radnika i tako dalje. I mislim da ovaj zakon nije rekao da ne može biti predstavnik roditelja, dakle ovdje imamo mogućnost gdje tri člana predstavnika u upravnom odboru su ispred reda osnivača i to može biti, ajde da kažemo, mogućnost da sutra vlada ili osnivač predlože jednog od tih članova da bude iz reda roditelja. Što se još, ima daš koji amandman, mi nemamo još samo dva. Šekiva, sedam. Mi smo, ja ovdje ne imam napisima, obzirom da smo mi povučeni. Isti su amandmani ponovno. Imamo raspravo. Da. Da. Jer ostajete vi kod... Nešto ste osvojili, nešto nisu. A da, mi smo, da, što se tiče amandmana vezano za sjedište i naziv. Da, mislim da... Može, poslije ministra. Zato vam povučen. Govorim, znam da je povučeno to, ne znam od... Dobro. Istog razloga. Ima da je povučeno. Da. Dobro, izaće. Dobro. Čini mi se oko naziva je bilo samo riječ. Dobro. Dobro. Dakle, danas, evo, nakon 10 godina od pokretanja inicijative za osnivanje Centra za autizam, imamo priliku da raspravljamo o prijedlogu zakona za osnivanje Centra za autizam pod nazivom Meho Sadiković Tuzla. Nakon zaključka Skupštine Tuzlanskog kantona od 22.12.2021. godine, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona započelo je u stvari javnu raspravu o nacrtu zakona za osnivanje javne ustanove Centar za autizam Tuzla u trajanju od 45 dana. Shodno tome, u periodu 22.12.2021. godine do 5. februara 2022. nacrt zakona je bio dostupan na zvančnoj stranici vlade Tuzlanskog kantona i isto tako na stranici Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak. O početku javne rasprave neposredno su bili obaviješteni Skupština Tuzlanskog kantona, Ministarstvo vlade Tuzlanskog kantona, Gradska i općinska vijeća Tuzlanskog kantona, Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, Javna ustanova za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla, Pedagoški zavod Tuzla i Domovi zdravlja Tuzlanskog kantona. Dakle, osim svih navedenih i zainteresovanih subjekata, bili su pozvani, odnosno imali su priliku i sva pravna fizička lica
da se uključe u proces izrade što kvalitetnijih rješenja u ovoj oblasti i naravno za dostavljanje eventualnih komentara, primjedbi, prijedloga i sugestija. Naravno, nakon pristiglih prijedloga i sugestija u vezi zakona, dosta tih prijedloga smo prihvatili i ugradili, a neke koje smo smatrali da su neopravdani nismo prihvatili. Tako da danas evo pred nama prijedlog zakona o osnivanju Centra za autizam Mijo Sadković Tuzla. Međutim, u samom nacrtu zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam nije bilo prijedloga da Centar za autizam nosi ime Mijo Sadković. Međutim, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak zajedno sa Gradskim vijećem Tuzla i Udruženjem roditelja djece sa autizmom, odnosno Urdosom, su dali taj prijedlog i evo da pojasnimo zašto to baš treba da nosi naziv Mijo Sadković. Stvari, ko je zapravo Mijo Sadković? Mijo Sadković je bio predsjednik Udruženja roditelja osoba sa autizmom od 2008. godine i kroz dugogodišnju pravnu borbu za ostvarivanje osnovnih ljudskih prava djece i osoba sa autizmom, svojom borbom, zalaganjem, entuzijazmom, požrtvovanošću i humanošću uspio podići i promijeniti svijest institucija, vlasti i građana, te pokrenuti inicijativu za izgradnju i izgraditi prvi centar za autizam u Bosni i Hercegovini. Mijo Sadković je bio istinski borac za prava djece i osoba sa autizmom koji se nije bavio politikom, nego se čistog obraza borio za izgradnju prve multidisciplinarne ustanove čije otvaranje, nažalost, nije dočekalo zbog prerane smrti. Mijo je svoj život posvetio borbi za osnovna ljudska prava djece i osoba sa autizmom i smatramo da je najzaslužniji za izgradnju i otvaranje ovog centra i naravno iz ovog razloga još mnogih drugih smatramo da je ovaj prijedlog opravdan. Dakle, pred nama je zakon za osnivanje javne ustanove Centra za autizmom Mijo Sadković, koji uređuje, čime se stvar uređuje njegov pravni status, položaj, utvrđuje djelatnost i finansiranje, te reguliše upravljanje i rukovođenje, vršenje nadzora i pitanja iz oblasti rada i funkcionisanja ovog centra. Ja se zaista iskreno nadam da ćemo usvojiti ovaj zakon i time pokazati kako se sistemski, humano i profesionalno pristupa rješavanju problema koji se zove autizam i isto tako pokazati da smo prvi koji su otvorili ovakav centar u Bosni i Hercegovini. Svakako ćemo stvari s ovim usvajanjem zakona napraviti jedan veliki iskorak u rješavanju ove vrste problema, ali isto tako stvoriti pretpostavke za sistemsko rješavanje istih ili sličnih problema sa poteškoćama u razvoju. Evo na kraju za sve ove nejasnoće i pitanja vezana za zakon stojimo na raspolaganju. Zahvaljujem ministru. Otvaram raspravu. Poslaniku Mihanić. Dobro. Zahvaljujem. Evo, čestitam ministru i ministarstvu stručnim licima na izradi izradi zakona i svim učesnicima u javnoj raspravi. Ja sam nekad u decembru priložio evo, negdje oko 7 amandmana na postojeći zakon, pa smo onda u organizaciji ministra obavili konsultacije dodatno sa osobama iz Ministarstva zdravstva, Ministarstva za rad i socijalnu politiku, s obzirom da se radi o ustanovi koja ima dakle djelatnost zdravstvenog tipa, socijalne službe te i obrazovne. Ono što je u toj komunikaciji u toku tih sastanaka radne grupe približili su mi one mogućnosti šta jedan ovakav zakon treba da sadrži. Ja sam nastojao da jedan od rukovodilaca, dakle direktor, da u članu ovog zakona, s obzirom da se radi o djelomično zdravstvenoj ustanovi, ima edukaciju zdravstvenog menadžmenta, pa smo objasnili da to ne možemo primijeniti na ovaj druge osobe ako nisu ljekari i tako dalje. Tako da sam odustao od toga. Ono što u tom periodu je bio prijedlog da se
jel, zove Centar za autizam Tuzlanskog kantona, onda je ovaj, dakle, gospodin koji je Meho Sadiković, jel, koji je, evo, istinski borac, bio na, jel, polju izrade ovog zakona i po prijedlogu udruženja građana, roditelja, znači, djece sa autizmom, da ovakav jedan centar nosi njegovo ime i prezime, ja svakako podržavam. Ono što želim da istaknem, što mi je posebno drago, što je uvršten jedan moj amandman u ovaj zakon, a to je da je usvojen amandman da se formira odjel za poslove organizacije i poboljšanje kvaliteta. To je ono što nije predviđeno prvobitnim nacrtom zakona i što je svakako za pohvalu, a imaju ovdje djelatnosti tako jedne službe, u suštini je praćenje, dakle, poslovi organizacije rada i praćenje kvaliteta rada i svih onih procedura koje će se provoditi u jednom takvom ovaj centru da budu standardizovane i da prođu određenu kontrolu. Također, želja da se u jednom centru formira i etički komitet, odustali smo od toga jer po broju zaposlenih, dakle, ne možemo pratiti taj formiranje etičkog komiteta i sam etički komitet je nešto što je odlika zdravstvenih ustanova. Ovdje imamo, dakle, jedan miks ne samo zdravstvenih, nego socijalnih i obrazovnih. U svakom slučaju, ja čestitam na izradi ovog zakona. Svakako da ćemo podržati zakon u cijelosti. Hvala vam. Zahvaljujem. Jeste, gospodine Mihanić, možete samo za govornicu reći da odustajete od amandmana. Da. Dakle, od svih amandmana koje sam pomenuo, dakle, 7, a u javnoj raspravi o obrazloženju ministarstva je nešto prihvaćeno, nešto nije, dakle, ja odustajem od ovih amandmana koji nisu prihvaćeni, jel? Jer sam malo prije obrazložio, u toku rada u radnoj grupi smo već preradili sve to i znam koji su razlozi što nisu prihvaćeni. Dakle, uglavnom se radi ovaj razlog na tehničke prirode. Hvala. Zahvaljujem. Poslanica Azra Okić. Hvala. Zaista sam sretna što danas na sjednici imamo prijedlog ovog zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam. I sam ministar je rekao da najveću zaslugu u stvari imaju roditelji koji su se, znači, decenijama borili za prava njihovih roditelja. I u toj inicijative, odnosno u tom amandmanu koji sam ja željela da se izmijeni član 13 i da ćemo u stvari naznačiti tim ljudima, tim roditeljima koji su se borili svo vrijeme, bez, znači, ustanove koja nije postojala, uspjeli su da izvedu svoju djecu na pravi put. Mislim da su o vrijednosti gospodina Sadikovića, Mehe Sadikovića, ste i sami govorili. I mislim da je jedan od roditelja ili jedan od staratelja zaslužio da bude dio uprave ove institucije i sami ste to rekli kroz svoje izlaganje kada ste govorili o zaslugama gospodina Mehe Sadikovića. Naime, obrazloženje koje ste naveli da ne prihvatate izmjene ovog zakona u članu 13, odnosno da odbijate ovaj amandman, nema uporište u zakonu uredbi o ustanovama, gdje u članu 25 je jedini uslov da se 1/3 članova upravnog odbora po pravilu imenuje iz reda stručnih radnika zaposlenih ustanovi. Ostale članove upravnog odbora i broj članova upravnog odbora, najmanje 3, a najviše 9 članova upravnog odbora, određuje osnivač. Dakle, ne postoji zakonsko ograničenje da član upravnog odbora centra ne bi moglo biti predstavnik roditelja, staratelja, čija djeca ili članovi porodice koriste usluge centra. Također je i mišljenje Ureda za zakonodavstvo Vlade TK dalo pozitivno mišljenje na ovaj amandman. Napominjem da djeca
koja su rođena sa autizmom, njihovi roditelji mogu biti i doktori, i pravnici, i zdravstveni radnici. Znači, zaista ne vidim razloga zašto se ne bi izašao u susret i zaista bili članovi upravnog odbora, jer radi se samo o jednom članu. Znači, napominjem, opet i sami ste rekli, njihova dosadašnja borba, njihovo dosadašnje zalaganje za svoju djecu. Ne može me niko ubijediti da oni nisu, znači, roditelji, staratelji te djece najkompetentniji da budu dio uprave u jednom ovakvom centru. Inače, zaista sam zadovoljna i sretna što je ovaj zakon konačno došao na Skupštinu Tuzlanskog kantona i mislim da će to u istinu dosta popraviti položaj ove populacije, s obzirom da je jasno definisana i kako će biti financijska konstrukcija i koje su djelatnosti i sve ostalo što je definisano, mislim, o svemu se vodilo računa. I molila bih, mislim, Skupštinu Tuzlanskog kantona da se izjasni oko ovog mog amandmana. Znači, zahtjevate izjašnjenje amandmana? Da, da, da. Hvala. Poslanik Mešalić. Pa evo, ja podržavam prijedlog da se izjasnim o amandmanu, međutim, ono što neću podržati je sam amandman. Jer kolegica pokušava uporno da ispolitizira ovako jednu divnu stvar i da nacrta nekog upravni odbora, to se neće desiti. A zna bi koga. Prema tome, umjesto da poguramo sa svih nivoa vlasti, da utičete vi na gradskom vijeću, a mi na kantonu, kogod je gdje vlast, da opremimo centar za autizam, jer nema sad opremu, imamo samo golu zgradu. Mi se bavimo ko će biti u upravnom odboru, a nismo ni formirali instituciju. Prema tome, ja znam šta je najvažnije u ovoj oblasti, jer sticajem okolnosti imao sam dosta kontakata i sa Rahmetli Mehom Sadikovićima i sa samom strukturom ljudi koja je radila i oko Zavoda za odgoj djece sa posebnim potrebama. Prema tome, malo znam iz te oblasti, a evo, sticajem okolnosti, moja majka je doktor nauka iz te oblasti, tako da mogu reći da samo stručnost i kompetentnost dolazi u obzir i ništa drugo. Nikakva politika, nikakva udruženja, ništa drugo. Za ovu djecu samo potrebna stručnost i kompetentnost. Čak im nije potrebna ni naša empatija. Potrebna je stručnost, kompetentnost i novac. Dakle, moramo obezbijediti novac za opremu. Moramo to uraditi po evropskim standardima i završiti priču o Centru za autizam. Hvala svim prethodnim ministrima koji su se borili za ovu ideju. Hvala aktualnom ministru, gospodinu Mirsadu, što je ovako obrazložio i ponosan sam što će centar nositi ime Mehe Sadikovića i što ćemo imati jednu ovakvu kvalitetnu, pored Osijeka, Zagreba i drugih gradova, što će i Tuzla dobiti ovako jednu eminentnu ustanovu. Hvala. Zahvaljujem. Poslanik Tokić. Ispravka krivog navoda. Repliku. Ma evo, nisam mislio da izlazim, ali stvarno ove diskusije Mahira Mešalića ne vodi niku. Ovo što je kolegica Azra Okić predložila, to je na zahtjev nama na komisiju. Ona je došla ispred roditelja, ali je tu, razmatrali smo da je tu problem izbora tih ljudi koji su po zakonu, da se mogu izabrati ti ljudi koji su roditelji u tom dijelu. Ali ako se nađe neka mogućnost da se evo može u nekom dijelu učešće tih roditelja u tome da se uključe, ja to podržavam. Ali nikako ne podržavam da se mimo zakona, znači, mogu postavljati neki ljudi koji, evo, i ne ispunjavaju možda uslove ili tako. Zato hoću da kažem da ovo nije nešto politikanstvo, nego je došao zahtjev ispred roditelja na našu komisiju gdje je Azra Okić prijesednica i mi smo dosta oko toga raspravljali i uvidli smo ove probleme oko imenovanja roditelja u članstvo u upravne odbore
tu u tom dijelu. Ali evo, ako se može u narednom periodu naći neki kompromis oko toga da se izmijeni dio u tom zakonu, ako može, evo, pravne službe i onego ko više oko toga zna, bilo bi dobro da se uključe roditelji da budu u upravljačkoj strukturi. Hvala. Zahvaljujem. Replika, Azra Okić. Ti ovdje imaš javljanje. Ja bih zaista zamolila kolegu Mešalića da ne pretpostavlja ono što ja mislim i što sam mislila. To uopšte nije tačno što ste vi iznijeli sada za govornicom. Nemam ni najmanje nikog, ni jedno ime i prezime u glavi koje bi moglo biti. Samo smatram da bi trebala da bude stručna i kompetentna osoba. Isto kao što imamo u školskim odborima predstavnike roditelja, tako i u ovoj ustanovi zakonski možemo imati predstavnika roditelja. To može biti predstavnik znači iz medicine, zdravstveni radnik, socijalni radnik. Znači, ništa mimo zakona. Nikada za ovom govornicom, što god sam podnijela, nije bilo populistički, pa nije ni ovo. Znači, nemam ni jedno ime i prezime u glavi. Možda se to dešava vama, a meni ne. I zaista mi je žao što pored ovako dobre priče, pričamo sada na ovaj način. Ja samo molim da se skupština zastupnici izjasne po pitanju mog amandmana, a zaista ne želim da otvaramo dalju raspravu, jer ova djeca, ovaj čovjek koji je na čelu ove ustanove, nažalost rahmetli, ne zaslužuje da mi raspravljamo u ovom smjeru. Samo tražim eto da se izjasnite, ko ne želi, naravno, njegov problem, jel? Hvala. Zahvaljujem. Replika, poslanik Mešalić. Nemam ja problem šta vi lično mislite o meni, bilo ko. I ja po poslovniku imam pravo da diskutujem i smatram da je moja diskusija na mjestu. Ja vama govorim da ne trebate raditi to. Recite mi, profesore, doktore, eminentne ljude iz oblasti oligofrenologije, defektologije, bilo koga u toj struci da vam je rekao da može ovo ovako i da bi trebalo ovo ovako. Naravno, samo malo, nemojte da vas sivac imate govor. Znači, ako mislimo da radimo ovo po zakonu, na jedan stručan i odgovoran način, pogotovo što su ova djeca u pitanju, ja mislim da trebamo držati standarde i uraditi ovo na osnovu stručnosti i kompetentnosti. To je sve što sam rekao. Druga stvar, ja vam moram reći, roditelji se naravno da roditelji trebaju i moraju uključiti, ali postoji i način za to. I to je struka odrijedla. Ne možete vi samo paušalno izaći i reći treba to. Zato što je nekom iz udruženja, eto neki čef da to uradi. Znači, morate se prema ovoj ustanovi i prema ovoj djeci ponašati odgovorno. To je sve što sam rekao. A to što se vama i kolegi Bečiću ne sviđa, moja diskusija, ja i tako dalje, to je neki drugi problem s koji zapravo vi imate. Hvala. Zahvaljujem. Poslanik Tokić. Poslanik Bečić, druga replika. Meni se, ne da mi se sviđa ili ne sviđa vaša diskusija, vi imate pravo, ali izraze koje koristite za ovom govornicom ne primjeri u ovoj skupštini. Istog razloga sam vas prozvao da stvarno vaše ponašanje i korištenje nekih izraza prema određenim poslanicima za ovu govornicu ja ne mogu da shvatim. Zahvaljujem. Poslanik Tokić. Druga replika. Poslanica Okić. U prvom izlaganju ste rekli da ja imam u glavi ime i prezime osobe koja želi da bude u upravnom odboru. A sada, kada ste drugi put izašli, rekli ste da niste to rekli. Molim vas, dogovorite se sami sa sobom. Nemam u glavi ime i prezime osobe koja želi da bude u upravnom odboru. Želim da bude po zakonu. Zakon dozvoljava da bude neko od predstavnika, znači neko od roditelja. Prema tome,
nemate razloga da mi nešto, da pretpostavljate šta sam ja mislila. Zaista nemate razloga. Jer nija ne pretpostavljam šta vi mislite, niti me interesuje. Zahvaljujem. Poslanik Tokić. Uvaženi zamjenici, predsjedavajućeg, sekretaru, kolegice i kolege, poslanici, premijeru, članovi vlade, mediji, gosti, sve vas srdačno pozdravljam. Ma ja ću molim poslanike, oprosti sam, molim poslanike malo da se ozbilje, hvala. Dobro je što je ovakav zakonski projekat došao konačno do svog finiša, gdje danas treba biti potvrđen. Ovo je osnivački akt jedne ustanove, kako je sam ministar u svom uvodu rekao, od velikog značaja, i ustanova tog tipa je prva u Bosni i Hercegovini. Dobro je što će tom ustanovom rukovoditi stručni ljudi, a vjerujem da će iz ova dva člana, i ukoliko prođe ovakav zakonski projekat koji dolaze iz reda uposlenika, biti stručni i kompetentni ljudi koji će u ostalom zastupati interese i roditelja i ovog udruženja građana Imam pravo. Isto tako želim da skrenem pažnju, evo, i premijeru i kompletnoj vladi, resornom ministru, da ukoliko budu u mogućnosti da među ova tri člana upravnog odbora koja dolaze iz reda osnivača uzmu u obzir da bi to trebalo biti neko od roditelja ove djece koja će koristiti usluge, da tako kažem, ovog centra. I na taj, isto tako razumijem intenciju osnivača koji osniva ovu instituciju da mora imati većinu u upravljačkim pravima. Ne može onaj koji daje novac, a to je u ovom slučaju Tuzlanski kanton, izgubiti mogućnost da sutra ne može upravljati procesima ustanovi. Zato je uvijek važno i uredba o prenosu, to je sad zakon o ustanovama iz 93. čini mi se, ide u tom pravcu da uvijek osnivač mora u organima upravljanja imati većinu, baš iz tog razloga da bi mogao kontrolisati novčane tokove, da tako kažem, i rad same ustanove. Zahvaljujem. I očekujem od svih poslanika da podržimo ovakav jedan zakonski projekat, bez obzira na amandman, da li prošao ili ne. Hvala. Zahvaljujem. Poslanik Čaušević. Zaista trebamo odabranim riječima govoriti o ovoj populaciji i o ovoj problematici. I evo, neka ostane negdje zapisano da je ova skupština, da smo mi svi jednoglasno došli do jednog ovakvog zakonskog rješenja koje će zaista sistemski olakšati, ja bih kazao, život roditeljima ove djece, a i samoj toj djeci. U tom svojstvu, kolegica Azra, vezano za ovaj amandman, i mi smo ga imali na komisiji za obrazovanje i evo, ne znam, raspravljali smo o tome i zaista sam ja bio na opredjeljenju da to idemo i po cijenu, da dođemo u situaciju da određena zakonska rješenja budu na neki način, da ovo zakonsko rješenje ne bude usaglašeno sa tipično drugim zakonskim rješenjima koji regulišu ovu oblast. I zaista su nam kazali ispred Ministarstva obrazovanja da je ovo institucija koja je interresorno postavljena. Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo za obrazovanje i Ministarstvo za rad i socijalnu politiku. U tom smislu preklapaju se tri resora. I svaki upliv, između ostalog, ne definiše koga. Mogli bismo doći u takvu situaciju da ne bismo mogli to praktično riješiti. Zašto? Zato što imamo različitih slučajeva i različitih kategorija unutar te populacije. Nekom je oduzeta radna sposobnost, pa mu više taj po zakonu nije roditelj, nego mu je staratelj. Neko nije htio da uđe u proces oduzimanja radne sposobnosti tom djetetu radi drugih određenih, da kažem tako, okolnosti zakonskih koje ima, pa je on njemu roditelj. I tako dalje, pojavljuju se različite vrste pravnih komplikacija. I u tom svojstvu mi smo kao komisija usvojili jednoglasno zaključak, i ja ću ga pročitati ovdje, koji je na tragu ove priče, da bismo mogli doći do nekog zajedničkog rješenja, u kojem kažemo da sugerišemo osnivaču, da osnivaču centra, da prilikom imenovanja upravnog odbora Centra za autizam, Meho Sadiković Tuzla, jedan od članova upravnog odbora bude ispred osnivača, bude iz reda roditelja, staratelja, štićenika centra. Evo ja sa ove govornice
Uvijek će neko biti dio ovih procesa. Sad smo mi, sljedeći mandat, da kažem, bit će neko drugi, ali bit će i oni zastupnika koji su sad ovo slušaju. Evo da upućujemo i apel, ne možemo narediti vladi jer je to zakon iznad. Ali ovo što kažemo, sugerišemo da to zaista bude tako da tri imenuje osnivač, da jedan od ta tri vodi računa da bude ispred reda roditelja, odnosno staratelja. I na ovaj način ćemo to na neki način zaokružiti. I sekretar Ministarstva za rad i socijalnu politiku, gospodin Anto, je to zaista kazao da to može. I evo, i njemu kao nekom ko se ne mijenja, da kažem tako, ministri se mijenjaju, da imamo ovo u vidu i da vodimo računa u tim stvarima. Eto, toliko. U svakom slučaju ne umanjujem vrijednost vašeg amandmana, da znate, ali skupštinska većina će u ovom pravcu ići, jer smo to jednoglasno između ostalog i kazali. Zaključak dostavljam na uvid. Zahvaljujem. Prema evidenciji nema više prijavljenih za diskusiju. Zaključujem raspravu i prije glasanja imamo molbu Udruženja roditelja djece i osoba sa autizmom da se obrate na Skupštini Tuzlanskog kantona. Izvolite. Na početku sve vas želim pozdraviti, poštovani članovi rukovodstva Skupštine, poštovane poslanice i poslanici, poštovani premijeru, ministrice i ministri u vladi, i gosti naravno na Skupštini, kolegice i kolege iz medija, sve vas srdačno pozdravljam. Na ovaj veliki dan za Bosnu i Hercegovinu, za Tuzlanski kanton, za grad Tuzlu, djecu i osobe sa autizmom i njihove porodice. Zovem se Emir Altumbavić, član sam i prijatelj Udruženja roditelja djece i osoba sa autizmom već 14 godina. Zajedno s njima radim i pomažem im da bi se ovo došlo do ovog cilja o kojem ćete vi danas donijeti odluku. Manifestaciju obilježavanja 2. aprila Svjetskog dana svjesnosti o autizmu prije nepunih mjesec dana nazvali smo simbolično "Pobjedili smo". Roditelji djece i osoba sa autizmom, porodice i prijatelji ordose su borbom koja traje 20-ak godina. Zamislite, 20-ak godina. Uspjeli su, borbom koju je predvodio naš prvi predsjednik, Rahmetli Mijeho Sadiković, zaista su uspjeli pobijediti, odnosno preokrenuti svoju tešku, vrlo tešku svakodnevnicu u korist boljitka cjelokupnog bosansko-hercegovačkog društva, djeci osoba sa autizmom kojim je postavljena dijagnoza, onima koji to tek slijedi, ali i djece koja će se u budućnosti rađati s ovim vrlo teškim neurorazvojnim poremećajom. Autizam ne nosi sa sobom samo ogromne zdravstvene poteškoće za djecu i odrasle. Sa sobom nosi vrlo često i narušavanje zdravlja ostalih članova porodica, obrazovne, socijalne i financijske probleme, socijalnu isključenost, disfunkcionalnost porodica, siromaštvo, nerazumijevanje, neprihvatanje od okoline, osude, ali bili smo često svjedoci, posebno u prošloj godini, nažalost, i maltretiranja porodica sa djecom. Svjedok sam proteklih 14 godina, koliko sam posmatrao i pratio Rahmetli Mehu i druge roditelje, prije svega kao novinar, ali i kao član udruženja, šokantno značajnog broja slučajeva nedostatka empatije prema porodicama i potpuno iskrivljenih društvenih moralnih vrijednosti, slabosti sistema, što je nanijelo više štete nego sam autizam kao vrlo težak neurorazvojni poremećaj. Nadu za bolje sutra, za ozdravljenje našeg društva koje ima mnogobrojne probleme zbog kojih najviše pate ranjive kategorije, daje ovaj dan, ovaj skup, dajete vi koji ćete danas glasati o prijedlogu zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla. Prijedlog zakona smatramo vrlo korektnim zakonskim rješenjem za početak rada ove vrlo važne nove javne ustanove. Urdosa je ponosna na partnerstvo koje smo ostvarili sa Skupštinom i vladom Tuzlanskog kantona, ali i sa lokalnom zajednicom, gradom Tuzla, u realizaciji ovog vrlo važnog projekta otvaranja prvog centra za autizam u Bosni i Hercegovini u ovom dugom periodu, u proteklih više od 15 godina. Posebno tu želimo istaknuti ulogu uposlenika Ministarstva za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona i naravno sve ove ljude koji su vodili ministarstvo i koji danas to rade. Ponosni smo na našeg Mehu, heroja u miru koji se do posljednjeg daha borio za djecu i osobe sa autizmom. Od promocije njihovih prava,
senzibiliziranja javnosti, pomoći porodicama, ideje zagovaranja izgradnje i na kraju izgradnje centra, kako bi se djeci i osobama sa autizmom i njihovim porodicama pružila šansa za bolje sutra. Hiljade sastanaka, hiljade dokumenata, dopisa, zahtjeva, molbi, otvorenih pisama, hiljade obavljenih poziva, hiljade pređenih kilometara, hiljade dogovora, hiljade rasprava, svađa, borbi, hiljade neprospavanih noći, hiljade susreta sa političarima, ljekarima, novinarima. I na kraju život za djecu i osobe s autizmom za njihovo bolje sutra. Sve nabrojano je i značajan doprinos ozdravljenju cjelokupnog društva i krize za koju svi imamo odgovornost. Ne jednaku, ali je imamo. Sve je to radio naš Meho Sadiković, heroj u miru. Kazao sam, Udruženje roditelja djece osoba s autizmom je ponosno na plodonosnu saradnju sa vladom i skupštinom Tuzlanskog kantona. Nismo ponosni na vrijeme koje je izgubljeno da bi se stvorili uslovi za ozbiljan pristup ovom problemu, a to je početak rada centra. Prvi dokumente, ideju i zahtjev za izgradnju centra Rahmetli Meho i Ordosa je prema vlastima uputila 2008. godine, dakle prije 14 godina. Počelo se s dokumentacijom, ako se sjećate onog elaborata, vjerujem da se većina vas sjeća, 2012. godine, a sada je 2022. godina. Dakle, neću dalje, mislim da vam je svima jasno što sam htio kazati, samo ću kazati da su posljedice ozbiljne i teške. Ne pominjem prošlost radi prošlosti, nego radi budućnosti, da bismo svi pokušali nešto naučiti iz toga. Urdosa se zahvaljuje svim ljudima u izvršnoj zakonodavnoj vlasti i u institucijama na nivou kantona, grada Tuzle, Federacije, Bosne i Hercegovine, koji su proteklih 15 godina, posebno posljednjih 10, dali doprinos izgradnji centra. Isto tako želimo reći da je ova priča bila obaveza vaših prethodnika. Danas je vaša obaveza čast i privilegija, jer ćete na značajan način postati dio historije u Bosni i Hercegovini i biti spominjani po dobrom. A briga o centru ostaje obaveza svih nas i budućih generacija. Nisam se zahvalio ljudima iz vlasti i uposlenicima u ministarstvima zato što radi svoj posao. Zato su primali i primaju plate, jel? Zahvalio sam se jer su nam mnogi tokom svih godina borbe davali nadu boreći se uz nas i vjerujući u ovaj projekt. Zahvalio sam se jer i oni kao i mi nisu pristajali živjeti u mraku, neznanju, neshvatanju, nerazumijevanju, ignoranciji, pohlepi i drugim društvenim devijacijama kojim svakodnevno zajedno svjedočimo. Želimo istaknuti i pohvalno govorimo o značaju vašeg shvatanja da je ovo nadpolitički projekat. Što vam hoću kazati? Ljudi čine političke partije, a partije stranke vlast koja ulazi u institucije gdje se donosi odluke, jeli? Boreći se za ovu priču sa nama, rame uz rame bili su ljudi iz različitih političkih stranaka. Iz različitih stranaka bilo je i onih koji su bili nezainteresirani, koji su čak i kočili ovaj važan projekt i čak nanosili štetu koristeći i zloupotrebljavajući utjecaj koji su imali kao nosioci odgovornih funkcija. Svega toga bio sam svjedok u proteklih 14 godina. Dakle, vidite, do ljudi je u oba slučaja, nije do političkih partija. Vaš i naš posao nije završen i nikada neće završiti. Rad, rast, razvoj i snaženje centra će biti veliki test i izazov za budući menadžment, izvršnu i zakonodavnu vlast, lokalnu vlast, sve porodice, djece i osoba s autizmom, zdravstvo, obrazovanje, socijalni sektor. Vidite kako je ovo sve izgleda komplikovano, a zapravo i nije. Samo je potrebno puno raditi. Pravljenje unutarnjih pravila, pravljenje tačnog registra djece i osoba s autizmom, opremanje centra, odabir i zapošljavanje kadrova, njihova edukacija, ponavljam još jednom, njihova edukacija. Sve su to prvi početni poslovi koji sutra čekaju upravu i buduće uposlenike centra kako bi se stekli najosnovniji uslovi za prijem prvih korisnika. Urdosa za sve ima plan. Dakle, imali smo 14 godina da dobro planiramo ovaj dan, odnosno ovu godinu.
Imamo plan i prijedloge koji, nadamo se, bit će razmotreni kada za to dođe vrijeme. Mnogo toga izdešavalo se u proteklih 6 mjeseci, naročito nakon što je preselio rahmetli Mijeko Sadiković, koji je najzaslužniji, kako je evo ministar uvaženi kazao, za sve ovo, dakle, o čemu mi danas razgovaramo. Ne bi da koristim nekakve termine koji su neprimjereni za skupštinu i za javni prostor, ali mogu vam reći da je bilo svega, nažalost. Ljudi su takvi kakvi jesu, jeli? Dozvolite istog razloga da u ime Udruženja roditelja djece i osoba sa autizmom s ovog mjesta uputim poruku svim roditeljima djece i osoba sa autizmom. Dakle, nebitno da li su članovi bilo kojeg udruženja, da li su skriveni kod kuće, skriveni pod navodnim znacima, ne izlaze nigdje, socijalno su isključeni. Dakle, bilo koje dijete i osoba sa autizmom, s tom dijagnozom, dakle, s njihovim roditeljima upućujem narednu poruku. Sva djeca koja imaju dijagnozu autizma će imati pristup centru i to potpuno besplatno. Koliko god vam ova rečenica zvučala suvišna, naša iskustva, posebno iz posljednjih 6 mjeseci, sve ono što smo čuli i vidjeli na terenu, govori da je moramo stalno ponavljati, jer je to jedina istina. Plan koji će zagovarati URDOS-a je razvoj centra korak po korak. Dakle, i odrasli korisnici, i djeca predškolske dobi, i djeca školske dobi. Dakle, svi pod jednim krovom, kada se za to steknu uslovi. Zato valja puno raditi, planirati, educirati se i tako dalje. Ponavljam, zato će trebati velika podrška osnivača, dakle vlade i skupštine Tuzlanskog kantona, ali i grada Tuzla i drugih lokalnih zajednica koje su i evo prethodnih godina na određeni način pomogle, jeli, sukladno svojoj volji i svojim mogućnostima. Danas će Tuzlanski kanton postati ponovo lider pozitivnih promjena u Bosni i Hercegovini, ali boga mi i u regiji. Svi mi koji živimo tu trebamo biti ponosni na ovaj projekt. Još jednom, URDOS-a odaje priznanje prvom predsjedniku udruženja Mehi Sadikoviću. Vama želimo plodonosan rad i dobro zdravlje. Hvala vam. Zahvaljujem. Prvo ćemo glasati o amandmanu poslanice Azre Okić, kojim se traži da se izmijeni stav 3 člana 13 u smislu da upravni odbor se sastoji od predsjednika i 4 člana, od kojih se predsjednik i 1 član imenuju kao predstavnici osnivača, 1 član predstavnik roditelja, staratelja, čija djeca ili članovi porodice koriste usluge centra, a preostala 2 člana se imenuju iz reda stručnih radnika zaposlenih u centru. Molim vas da pristupite glasanju. Završeno glasanje. Konstatujem da predloženi amandman nije dobio potrebnu većinu, za je glasalo 15 poslanika, dok je 18 bilo suzdržano. Molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju od prijedloga zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla. Uz amandmane zakonodavno pravne komisije. Glasanje završeno. Konstatujem da je sa 33 glasa za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržen, prihvaćen prijedlog zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla uz amandmane zakonodavno-pravne komisije. Sada molim poslanike da glasamo o prijedlogu zaključka Komisije za obrazovanje koji glasi: Skupština Tuzlanskog kantona sugeriše osnivaču javne ustanove Centar za autizam Meho Sadiković Tuzla. Zaključak možemo glasiti. Komisija traži da se glasa. Komisija je glasala za svoj začek, prosjedi da vlada.
Znači, Skupština Tuzlanskog kantona sugeriše osnivaču javne ustanove Centar za autizam Meho Sadković Tuzla da prilikom imenovanja upravnog odbora centra jedan od članova upravnog odbora iz reda osnivača bude iz reda roditelja staratelja štićenika Centra za autizam Meho Sadković Tuzla. Molim vas da pristupite elektronskom glasanju. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 32 glasa za, bez glasova protiv i bez uzdržanih, prihvaćen prijedlog zaključka. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje prijedloga i donošenje zakona o izmjeni zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica s djecom po hitnoj proceduri. Poslanik Slađan Ilić je u skladu s članom 63 Poslovnika Skupštine dostavio zahtjev za uvrštavanje u dnevni red razmatranje prijedloga zakona o izmjeni zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica s djecom po hitnoj proceduri. U skladu sa članom 137, a u vezi člana 127 Poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona, traženo je mišljenje vlade Tuzlanskog kantona, također se traži izjašnjenje zakonodavno-pravne komisije i komisije za privredu, ekonomsku i financijsku politiku. Molim predstavnike komisija, jel trebaju izaći? Izaći da se izjasne o... Dobro, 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 pozvat ćemo. Koja je komisija za privredu? Šišić. Poštovani zamjenici predsjednika Skupštine, sekretaru, poštovani premijeru, članovi vlade, kolege poslanici, gosti, mediji, sve vas selam i pozdravljam. Zakonodavno-pravna komisija održala je na pauzi sjednicu, te Skupštini Tuzlanskog kantona podnosi izvještaj. Komisija je razmotrila prijedlog zakona o izmjenama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom, te u pogledu materijalne i tehničke obrade norme u skladu sa pravilima i postupcima za izradu zakona i drugih propisa Federacije BiH predlaže da se u nazivu zakona riječ izmjenama zamijeni riječju izmjeni. Imajući u vidu izneseno, Zakonodavno-pravna komisija prihvata navedeni prijedlog zakona i isti uz naprijed navedenu primjedbu upućuje Skupštini Tuzlanskog kantona na donošenje. Zahvaljujem. Pozivam predsjednika Komisije za privredu, ekonomsku i financijsku politiku. Poštovani prisutni, koristim priliku sve da vas poselam i pozdravim. Komisija je u skladu sa svojim nadležnostima razmatrala i prihvata navedeni zakon i predlažemo Skupštini da zakon ide u danju skupštinsku proceduru. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Molim predstavnika vlade. Vlade, da se nekako predlagači slađa. Predlagač je spravljena vlada, sjeđa mišljenje vlade na 15. Ha, molimo predstavnika vlade Tuzlanskog kantona da iznesu svoje mišljenje. Dobar dan, ja vas sve pozdravljam. Evo, mi smo na sjednici vlade razmatrali ovaj prijedlog zakona. Dobili ste pismeno izjašnjenje vlade Tuzlanskog kantona da stav predlagača je jasan i dobar, međutim, smatramo da ovdje nisu ispunjeni formalno pravni uslovi za ovakav način izmjena kantonovog zakona o socijalnoj zaštiti, budući da bi prethodno trebalo da se izmijeni federalni zakon o zdravstvenoj zaštiti koji reguliše zdravstveno osiguranje kao lex specialis i u prethodnim izmjenama i dopunama zakona o zdravstvenom osiguranju u tom zakonu je navedeno da kantonalni organ uprave, znači koji je nadležan za poslove socijalne zaštite, obezbjeđuje zdravstveno osiguranje za djecu od rođenja do polaska u osnovnu školu, odnosno za osobe starije od 65 godina,
a kantonalni organ uprave nadležan za obrazovanje za učenike i za studente, pa je u prijelaznim i završnim odredbama tog zakona naloženo kantonalnim organima uprave, odnosno kantonalnim zavodima, da usaglase svoje zakone sa ovim zakonom. Znači, mi smatramo da je prethodno potrebno izmijeniti ovaj federalni zakon o zdravstvenom osiguranju, pa da bi opet kantoni bili obavezani da usklade taj zakon sa federalnim zakonom o zdravstvenom osiguranju. Evo, toliko, hvala. Zahvaljujem. Molim predlagača da se obrati prisutnima. Je li ima potrebe? Nema potrebe. Otvaram raspravu. Poslanik Mešelić. Pa evo, s obzirom da smo čuli od pomoćnika ministra njegovo izlaganje, njegovo mišljenje o ovom prijedlogu zakona, odnosno izmjenama i dopunama, ja bih htio reći sljedeće. Vi da znate da je gospodin Milan Dunović kao potpredsjednik federacije podnio apelaciju Ustavnom sudu vezano za ovu djecu koja nemaju pokriveno osiguranje. Postoji presuda Ustavnog suda. Međutim, neki kantoni su pogrešno primjenjuju odredbu federalnog zakona, a obrazloženje Ustavnog suda je također izvor prava. Prema tome, smatram da bi bilo dobro, predlažem evo predlagaču, ako može da povuče do iduće sjednice, da usaglasimo ovo, jer može nastati opšti haos vezano za ovaj dio unošenja ovih izmjena i dopuna. Eto, toliko, pa da, bolje da razmislimo nego da pravimo grešku. Hvala. Poslanik Ilić. Da Ustavnog suda, u stvari mišljenje Ustavnog suda je jasno i precizno. To što pominjete druge kantone i drugi i nekoliko kantona, je, ako se ne varam, predstavnici udruženja to znaju, pokrenuli istu proceduru, mislim da je negdje već usklađeno, a ako nije u proceduri, ali to uopšte nema veze sa Tuzlanskim kantonom i s nama ovdje. Ja sam predložio zakon koji ste malo prije, kad ste obrazlagali, rekli da ste imali inicijativu, ovo govorim kolegi Mešaliću, ali nevezno, imali inicijativu 2019. Doista jeste imali inicijativu, jer je ovaj problem datirao 2016. godine. Sve je jasno, precizno u obrazloženju. Mišljenje vlade smo dobili u pisanoj formi i kod usvajanja, imali smo ga kod usvajanja dnevnog reda, tako da mislim da povlačenje nema smisla. Ja insistiram da se, s obzirom da u dnevnom redu, izjasnimo kog zakona bi glasovati kako mislim da treba. Je li replika ili replika, poslanik Mešelić? Gospodine Iliću, da se razumijemo, ja stojim pritom da će Klub Demokratske fronte, ukoliko dođe do izjašnjavanja, podržati ovaj vaš prijedlog, jer bolje da imamo rješenje nego da jedan dan nemamo rješenje. I tu se slažem s vama. I po shodnoj inicijativi Demokratske fronte, kao što sam rekao, koju smo podnijeli 2019. godine, tu se apsolutno slažemo, ta inicijativa je gotovo pa identična, tako da nema razloga da je ne podržimo. Hvala. Zahvaljujem, poslanik Umihanić. U svakom slučaju, u ime kluba, podržat ćemo zakon, iako je ovo na neki način ide preko koljena, jer gospodin Anton nam je objasnio da je ovaj zakon nije usaglašen sa federalnim, ali evo, ako vi insistirate, mi ćemo podržati. Hvala. Prema evidenciji nema više prijavljenih za diskusiju. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu zakona. Završeno glasanje. Konstatujem da je sa 32 glasa za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih, prihvaćen prijedlog zakona o izmjeni zakona o socijalnoj zaštiti
zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom po hitnoj proceduri uz, zašto mi ovo, uz amandmane zakonodavno-pravne komisije, zato što su oni. Prelazimo na šestu tačku dnevnog reda, razmatranje prijedloga i donošenje odluke o smjeni člana nezavisnog odbora. Dostavljen vam je izvještaj komisije za izbor i imenovanja uz prijedlog odluke. Da li predsjednica komisije želi dodatno obrazložiti izvještaj? Ne želi. Nema potrebe. Otvaram. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnim? Nema. Otvaram raspravu. Može. Zaključujem raspravu. Hoćete izaći? Samo za govornicu, za tražiti pauzu. Prošli put me poušim. Ja ne mogu. Evo, rečeno mi da moram tražiti po zahtjevu. Razmišljao sam traži 20 minuta, ali evo dok sam došao do govornice u saglasnost s kolegama, 30 minuta pauza. Ma bolest. Dobro, pauza 30 minuta. Gospodine Alić, hoćete obrazložiti pauzu? Imate li potrebu obrazložiti? Nemate potrebu. Molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu odluke. Završeno glasanje. Konstatujem da je sa 18 glasova za, 7 glasova protiv i 5 glasova uzdržanih prihvaćen prijedlog odluke o smjeni člana nezavisnog odbora Zijada Bečića. Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda, razmatranje izvještaja o radu Kantonalnog zavoda za pružanje pravne pomoći za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Dostavljen vam je izvještaj Komisije za privredu, ekonomsku i financijsku politiku. Da li predsjednik komisije želi dodatno obrazložiti izvještaj? Ne želi. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnim? Molim vas da se predlagač obrati prisutnim. Jel imamo predlagača? Nema niko. Nema predlagača. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o radu Kantonalnog zavoda za pružanje pravne pomoći za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Završeno glasanje. Konstatujem da sa 12 glasova za, bez glasova protiv i 18 uzdržanih nije prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na osmu tačku dnevnog reda, razmatranje izvještaja o radu javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona za period 1.1.–31.12.2021. godine. Dostavljeni su vam izvještaj Komisije za rad i socijalnu politiku, Komisije za jednakopravnost spolova, Komisije za privredu, ekonomsku i financijsku politiku i Komisije za obrazovanje i nauku. Da li predsjednici komisija žele dodatno obrazloženje izvještaje? Ne žele. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnim? Nema. Otvaram raspravu.
Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o radu javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Glasanje je završeno. Konstatujem da sa 12 glasova za, bez glasova protiv i 18 glasova uzdržani nije prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. Razmatranje izvještaja o radu nezavisnog odbora za period juli-decembar 2021. godine. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnim? Nema. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Je li ima neko iz... Evo, izvolite. Dobar dan svima. Poštovani predsjedavajući, uvaženi ministre, ministri, premijeru i poslanici. Danas vam je ovdje izvještaj o radu nezavisnog odbora za period juli-decembar 2021. godine. Ja moram odmah na početku reći, ovo izvještaj koji je rađen na osnovu rada bivšeg saziva nezavisnog odbora, koji su u ovom periodu održali 3 sjednice. Novi nezavisni odbor je imenovan 30. novembra 2021. godine. Tad je imao samo konstituirajuću sjednicu, usvajanje poslovnika o radu nezavisnog odbora. I pošto je zakon tako nalagao, morao je da se raspiše konkurs za imenovanje direktora uprave policije 3 mjeseca prije istoka mandata bivšeg direktora uprave policije. To su bile te dvije tačke, tri, odnosno konstituiranje poslovnik i raspisivanje konkursa. U ovom izvještajnom periodu održan je još jedan sastanak ovog saziva. To je bilo u decembru mjesecu, pošto je na konkurs bio prijavljen samo jedan kandidat, nije morala da se sprovodi kompletna procedura i to je ono što se tiče ovog saziva nezavisnog odbora. O radu prošlog saziva imate ovdje, nema, istina nema mnogo, ali to je ono što smo mi od stručne službe Skupštine koja prati rad nezavisnog odbora uspjeli da dobijemo i to je sve i napisano taksativno u ovom izvještaju. Evo, ja sam tu. Vi ako imate bilo kakva pitanja, bilo šta, ja vas molim da u pismenoj formi nam to dostavite i mi ću vam blagovremeno odgovoriti na sve. Hvala. Zahvaljujem. Nema prijavljeni. Zaključujem raspravu. Molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju u sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o radu nezavisnog odbora za period juli-decembar 2021. godine. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 30 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Razmatranje izvještaja o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2021. godinu. Dostavljeni su vam izvještaji Komisije za zdravstvo i Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednici komisija žele da dodatno obrazlože izvještaje? Ne žele. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Ima. Predlagač, molim vas da se obratite. Direktor. Poštovano rukovodstvo Skupštine, poslanici u Skupštini, kada je u pitanju izvještaj Zavoda zdravstvenog osiguranja za 2021. godinu, ostvarenje je bilo na nivou planiranih, ostvarena su ukupna sredstva u iznosu od 271.149.696 konvertibilnih maraka. U odnosu na plan, ostvareno je više za 3.546.191 konvertibilnih maraka, a u odnosu na prethodnu godinu više je ostvareno prihoda u iznosu od 12.457.909 konvertibilnih maraka.
Uspjeli smo napraviti u sistemu finansiranja zdravstvene zaštite jednu ravnotežu koja je bila poljuljana koronavirusom. Sredstva su bila dovoljna za funkcionisanje zdravstvene zaštite i sve naše obaveze su prema zdravstvenim ustanovama ispoštovane u iznosima od 100%. Zavod je također u protekloj godini pratio programe koje se tiču borbe protiv koronavirusa, tako da je u primarni i sekundarni, tercijalni nivo zdravstvene zaštite usmjerio iznose od 2 miliona konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju naplata doprinosa po međunarodnim ugovorima, ostvareni su prihodi viši od 10 miliona konvertibilnih maraka. Kada su u pitanju potrošnje lijekova, iznos koji je utrošen u protekloj godini iznosio je 43 miliona 720 hiljada konvertibilnih maraka. Zdravstvena zaštita je išla u pravcu 2021. godine da se operativne funkcionalne stvari u smislu ostvarivanja prava naših osiguranika na zdravstvenu zaštitu budu operativnije, dostupnije, da se prošire prava, što smo i radili u smislu proširenja prava na ortopedska pomagala. Tako da u ovom trenutku jedna od najkrucijalnijih stvari koja se u Zavodu zdravstvenog osiguranja dogodila jeste početak uspostave informatičkog integrisanog zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona. Ta procedura je godinama se vukla, znate, 15 godina smo čekali da dođemo u situaciju da krenemo sa uspostavom ovog sistema. U tome smo uspjeli u vrlo kratkom periodu koji je pred nama, ćemo krenuti sa potpunom uspostavom i početkom rada informatičkog integrisanog zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona, što će zdravstvenu zaštitu na našem kantonu učiniti funkcionalnijom, dostupnijom, operativnijom, a onda ćemo imati prostora da sve one troškove koje su imale naše zdravstvene ustanove primi zavod na finansiranje i održavanje sistema, a naravno sredstva koja budu oslobođena ovim postupkom bit će usmjerena u sistem zdravstvene zaštite, u prvom redu na proširenje prava naših osiguranika, a zatim i na finansiranje rada zdravstvenih ustanova koje su ugovorne sa zavodom. Zahvaljujem direktore. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o izvršenju financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2021. godinu. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 30 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda, razmatranje izvještaja o radu sa izvještajima o finansijskom poslovanju javne ustanove zaštićeni pejzaž Konjuh Banović za 2021. godinu. Dostavljeni su vam izvještaj Komisije za prostorno uređenje i zaštitu okoliša i Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednici komisija žele dodatno obrazložiti izvještaje? Ne žele. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Nema. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o radu sa izvještajem o finansijskom poslovanju javne ustanove zaštićeni pejzaž Konjuh Banović za 2021. godinu. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 12 glasova za, bez glasova protiv i 18 glasova uzdržanih nije prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, razmatranje izvještaja o radu i poslovanju Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona za 2021. godinu. Dostavljeni su vam izvještaj Komisije za zdravstvo i Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednici komisije žele dodatno obrazložiti izvještaje? Ne žele. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Nema potrebe. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o radu i poslovanju Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona
za 2021. godinu. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 29 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Dostavljen vam je izveštaj Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednik komisije želi da dodatno obrazloži izveštaj? Ne želi. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Nema. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Molim vas da glasate. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 29 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta Tuzlanskog kantona za period 1.1. do 31.12.2021. godine. Dostavljen vam je izveštaj Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednik komisije želi da dodatno obrazloži izveštaj? Ne želi. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Nema. Otvaram raspravu. Poslanik Kumihanić. Samo malo polako. Ovde, ali samo još trenje, molim vas. Ovde se pratići, znači, zaključak vlade, prihvaća se izveštaj o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta Tuzlanskog kantona. Međutim, ovde ima jedna nelogičnost, pa ne bih želio da to prođe nezapaženo. Nije to problem podržati. Međutim, tekuća rezerva ide za, prema ovim odredbama, znači nepredviđenih rashoda, izdataka za tekuću fiskalnu godinu i tako dalje. Pa su pomenuti, znači, razni razlozi tamo, odlasci u penziju, prije vremena, odnosno invalidninu i tako dalje. Zatim finansiranje troškova realizacije, odnosno organizacije zaštitnih priprema ženske košarkaške reprezentacije, pa društvo fizičara i sve je to u redu. Međutim, ovdje ima nešto što nije, ne može se opravdati nikako, da je to nepredviđeni rashod, a to je, dozvolite ovako, Ministarstvo poljoprivrede u svrhu finansiranja... Molim poslanike da se umire malo. ...usluga objave oglasa. Nema smisla da je to nešto nepredviđeno, tako da s te strane mislim da ovo ne treba podržati. Nema opravdanja. To je to. U svakom slučaju je to pouka za našu vladu da ne smije ovako biti raspršna i neopravdano trošiti sredstva. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Nema više prijavljenih za diskusiju. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Prihvata se izveštaj o korištenju sredstava tekuće rezerve i budžeta Tuzlanskog kantona za period 1.1. 31.12.2021. godine. Molim vas da glasate. Glasanje je završeno. Konstatujem da sa 11 glasova za, bez glasova protiv i 17 glasova uzdržanih nije prihvaćen navedeni zaključak. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda, razmatranje informacije o stanju u oblasti sporta na području Tuzlanskog kantona u 2021. godini. Dostavljen vam je izveštaj Komisije za kulturu, sport i mlade. Da li predsjednik komisije želi dodatno obrazložiti izveštaj? Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnim? Nema potrebe. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i konstatujem da je informacija o stanju u oblasti sporta na području Tuzlanskog kantona u 2021. godini primljena k znanju.
Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda, razmatranje nacrta zakona o rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine radi davanja mišljenja. Dostavljen vam je nacrt federalnog zakona i mišljenje Ministarstva za privredu Tuzlanskog kantona, koji je prihvatila vlada Tuzlanskog kantona. Također vam je dostavljen izvještaj Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku. Da li predsjednik komisije želi da dodatno obrazloži izvještaj? Ne želi. Ima li potrebe da se predlagač obrati prisutnima? Predlagač, ja. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o sljedećem zaključku. Pod 1. Skupština Tuzlanskog kantona prihvata mišljenje Ministarstva za privredu Tuzlanskog kantona i izvještaj Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku Skupštine Tuzlanskog kantona na nacrt zakona o rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine. I pod 2. Mišljenje i izvještaj iz tačke 1 ovog zaključka uputit će se Federalnom ministarstvu privrede. Molim vas da pristupite glasanju. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 24 glasa za, bez glasova protiv i jednog glas uzdržan prihvaćen navedeni zaključak. Ovom prilikom u ime Skupštine Tuzlanskog kantona i u svoje lično ime upućujem iskrene čestitke povodom predstojećeg Ramazanskog bajrama.